U današnjoj emisiji, poštovani slušaoci, pozabavit ćemo se još jednim izvorom ili uzrokom problema u međuljudskim odnosima na svim meridijanima i na svim nivoima odnosa. Govorit ćemo o gnevu. U jednoj od prethodnih emisija je rečeno da, ako ne oprostimo onima koji su nam učinili nažao, dajemo Satani mesta u našem životu. Dajemo mu priliku da stekne uporište u našem životu i da nas uništava. A zašto ne opraštamo? Pa obično stoga što smo srditi, odnosno gnevni. Biblija govori o još jednoj stvari koja daje Satani mesta u našim životima. To je gnev. U poslanici Efescima apostol Pavle napisao: Gnevite se i ne grešite. Sunce da ne zađe u vašem gnevu. Ne dajte mesta đavolu. Postoji gnev koji je grešan i postoji gnev koji nije grešan. U Evanđelju po Marku čitamo da je Isus ušao u sinagogu u kojoj beše čovjek sa paralizovanom rukom. Fariseji su pratili Isusa da bi vidjeli hoće li ga izlečiti u subotnji dan. Kada je Isus video nedostatak saosećanja kod tih fariseja, pogledao ih je sa gnevom od žalosti što su im odrvenela srca. On nije izgubio kontrolu nad sobom. Da je izgubio kontrolu nad sobom, ne bi bio ožalošćen. On je imao žalost i gnev prema tim ljudima. Zatim, Isus se razgnevio kada je video menjače novca koji su otvorili svoje banke u hramu i isterao ih je napolje. Nije izgubio kontrolu nad sobom. Duhom ispunjen čovjek je pun samokontrole. On može i treba da se razgnevi kada vidi ljude kojima nedostaje saosećanje za siromašne i nevoljne ili kada sretne one koji se bave biznisom pod krinkom religije. Gnev koji se tiče slave Božije i dobra drugih ljudi nije greh. On se suštinski razlikuje od gneva zbog toga što smo mi povređeni ili pokradeni. Sjetite se, kada su Isusa šamarali i bradu mu čupali, on se nije razgnevio. Oprostio im je. U izrazu gnevite se i ne grešite, sunce da ne zađe u gnevu vašem, nalazimo i vremensku odrednicu. Naime, gnev jednog dana ne sme da se prenosi u naredni i tako nadoda na onaj koji će se eventualno pojaviti u tom danu. U vrijeme kada je pisana poslanica Efescima, dan je bio podeljen na dva dela, na dan i noć. Dan je trajao od 6 izjutra do 6 uveče, odnosno od izlaska do zalaska sunca, a noć je trajala od zalaska sunca do njegovog izlaska narednog jutra. Opomena da ne dozvolimo da sunce zađe, a da smo i dalje gnevni, znači sljedeće. Nemojte ići na spavanje ako se niste oslobodili svog gneva. Koliko su ljudi samopažljivi da operu zube pre spavanja? Oni to rade stoga da bi se oslobodili i posljednjeg ostatka hrane koji bi mogao da izazove karijes. Mislite li da je delić hrane u ustima opasniji od delića gorčine u srcu? Da li se naljutite? Da li se razgnevite? Da li vas obuzme bes? Pa dogodi se, zar ne? Kada vam se to dogodi, pazite da se srdžbe rešite pre nego što odete na spavanje. To je apsolutno granična linija preko koje ne smete da pređete. Šta da kažemo za hrišćane koji u srcu danima, mesecima pa i godinama neguju gnev prema nekome ili nekima? Takvi u najmanju ruku nemaju straha Božijeg, nemaju poštovanje prema Božjoj reči. Prema citiranom biblijskom stihu, kada dopustimo gnevu da prebiva u našem srcu, mi dajemo mesta đavolu. Dajemo Satani uporište u svom životu, da nas uništava, da nas kontroliše, da nama upravlja. Vratimo li se nazad na prve stranice Biblije,
Vidimo da su Adam i Eva bili udaljeni iz Edenskog vrta i da su dobili dvoje dece. Nisu im to bila jedina deca, ali ovdje se spominje dvoje, Kain i Avelj. Obojica su došla da prinesu žrtvu Bogu. Avelj je prineo jagnje, a Kain ratarske proizvode. Gospod je prihvatio Avelja i njegovu žrtvu, a nije prihvatio Kaina. U tom zapisu čitamo o prvom grehu koji se spominje nakon što je čovjek napustio Edenski vrt. Nema sumnje da su Adam i ostali ljudi učinili mnogo greha i pre toga, ali prvi greh koji se spominje u Bibliji nakon što je čovjek isteran iz vrta jeste gnev. Kain se razgnevio i njegovo lice se promenilo. Kada se čovjek razgnevi, to se vidi na njegovom licu. Bog je tako stvorio naše lice da kada se razgnevimo, to se vidi. Gospod reče Kainu, što se srdiš, što ti se lice promeni? Ako činiš dobro, imaš dobre namere, zar neće tvoj lik biti ohrabrujući, bit ćeš ljubazan, a ne gnevan? Kain nije slušao. Nije slušao Boga, nije se rešio svog gneva i postao je ubica. Gospod mu je rekao, greh ti je na vratima, želi te. Greh želi da te ima, ali ti ga možeš, ti ga moraš nadvladati. U ovoj kratkoj priči čitamo o pobedi nad grehom koju propoveda sam Bog. Bog je propovedao prvu poruku o pobedi nad grehom, ali Kain nije slušao. Kada čovjek ne sluša Božja upozorenja, njegov greh se gomila i raste. Na kraju, kod Kaina je ta gomila toliko narasla da je ubio svog brata. Skrećem vam pažnju na činjenicu da je uzrok Kainovog gneva bila zavist. Da li vi, poštovani slušaoci, zavidite nekome koje, da stvar bude još i gora, mlađi od vas, da li po godinama, da li po hrišćanskom stažu, a Bog ga blagosilja? Kakav je vaš stav prema takvoj osobi? Da li se radujete kao što bi trebalo, budući da ste ud istog tela, ili ako vam je bliža ilustracija, igrač u istom timu? Evo još jednog, uslovno rečeno, Kainovskog primjera. U prvoj knjizi Samuilovoj čitamo o Davidovoj pobedi nad Golijatom, posle čega žene izlažaše iz izraelskih gradova plešući i pevajući. Saul je pobio svoje hiljade, a David svoje desetine hiljada. Baš kao u slučaju Kaina, iza Saula piše da se jako razgnevio i da ga je zao duh na kraju opseo. To se dogodilo zato što je dopustio da njegov gnev napreduje bez granica. Razgnevio se zbog zavisti. Opasno je dopustiti gnevu da se nastani i ukoreni u srcu. To može dovesti čak do toga da zao duh opsedne takvo srce. Kada se razgnevio, Saul je uzeo koplje i pokušao da ubije Davida. Vidite, gnev neretko vodi do pokušaja ubistva, pa i do samog ubistva. Bogu hvala, Isus Hristos je došao da nas izbavi od greha. On to može i hoće da učini. On želi da vas oslobodi od gneva koji poput gnojne rane truje i razara tkivo. Međutim, to neće učiniti protivno vašoj volji. Ako želite, možete da živite pobedonosno. Pa, želite li?